Umeđu vremenu, ministar unutrašnjih poslova u vladi Kosova Zenon Pajaziti pozvao je Srbe, pripadnike kosovske policijske službe, da se vrate na svoja radna mjesta i time doprinesu stvaranju mirne i sigurne sredine za sve građane Kosova. Pajaziti je na konferenciji za novinare u medija centru u Čaglavici rekao da će ministarstvo uskoro donijeti novu odluku kojom će promijeniti dosadašnju plaćenu suspenziju za one policajce koji bojkotuju rad. Izvještava Budimir Ničić. Ministar unutrašnjih poslova Kosova Zenon Pajaziti optužio je srpske pripadnike kosovske policijske službe da su potplaćeni kako bi bojkotovali rad ove službe. Imamo informacije da su plaćeni određeni pripadnici policije, to jest da su stimulisani da ne budu članovi naše policije. Mi imamo nekoliko takvih informacija. Pozivajući srpske policajce da se vrate na posao, Pajaziti je naglasio da plaćena suspenzija za njih neće još dugo trajati. Mi smo shvatili, razumeli smo njihovu poziciju i odlučili smo da im damo priliku da se vrate. Neću da spekulišem koliko će još vremena to trajati, ali želim da kažem da to neće biti beskrajno. Ministar Pajaziti je saopštio da je Ministarstvo unutrašnjih poslova za mjesec dana svog rada izdalo građanima Kosova 80.000 pasoša i istakao da su kosovske pasoše do sada priznale Sjedinjene Američke Države i većina država članica Evropske unije. Iz Prištine, za Glas Amerike, Budimir Ničić.